Načelnik opštine Foča Zdravko Krsmanović danas je oštro odgovorio na jučerašnje optužbe predsjednika Republike Srpske i lidera SNSD-a Milorada Dodika. Krsmanović je ocijenio da je neprimjereno da Dodik za neispunjenje stranačkih obećanja svoje stranke iz prethodnog perioda optužuje nekog drugog. Krsmanović je dodao i da je neprimjereno da ga optužuje onaj koji je na tenkovima SFORA osvajao repetitore, radio i televizijske stanice, koji je ukidao platni promet sa Srbijom i ko sada rasprodaje gornji tok rijeke Drine strancima. Načelnik opštine Foča Zdravko Krsmanović rekao danas da je ta opština do sada izdvojila oko 3 miliona maraka za projekte, kao što su izgradnja studentskog doma i adaptacija upravne zgrade preduzeća Maglić za potrebe Bogoslovskog fakulteta i pokrivanje hrama Svetog Save u izgradnji. U potpunosti se čovjek može složiti sa tim da predizborna kampanja počne, ali je neprimjereno da se za neispunjena stranačka obećanja iz ranijeg perioda optužuje neko drugi. Ja ću samo napomenuti da je SNSD na prethodnim izborima obećao da će, i ovdje je javno obećano i pred patrijarhom srpskim gospodinom Irinejom, da će biti rekonstruisana zgrada Bogoslovskog fakulteta, a možete otići i vidjeti da to nije urađeno apsolutno ništa. Obećani su bili da će biti izgrađeni studentski domovi na ušću Čehotine u Drinu, a evo otićete dole pa ćete vidjeti da je to samo jedna rupa, a prema izvještaju glavne službe za reviziju javnog sektora Republike Srpske, opština Foča je kroz obezbeđenje zemljišta i kroz obezbeđenje za plaćanje rente uložila preko 800.000 maraka samo u lokaciju za studentske domove, tako da je lokacija u potpunosti spremna. Neprimjereno je da se neko drugi optužuje zato što je obećan završetak hrama Svetog Save u centru grada sa pokrivanjem, a da apsolutno još stoji rupa na mjestu gdje je trebala biti kupola. Opština Foča je uložila 2 miliona maraka u izgradnju hrama Svetog Save u centru grada, a vlada ništa, tvrdi Krsmanović. On također podsjeća da je opština uložila milion maraka u putnu infrastrukturu, te još mnogo toga u ostale infrastrukturne projekte na području Foče. Ono što posebno je zabolilo svakog građana opštine Foča i mene, to je što je neprimjeren jezik nacionalizma, mržnje i laži kad se dođe u istočni dio Republike Srpske, samo da bi se skrenula pažnja od neulaganja vlade u istočni dio. Obećanja o aerodromu u Trebinju, o velikom turističkom kompleksu od 40.000 kreveta u Trebinju, obećanja koja su bila vezana za termoelektranu Gacko 2, ulaganju u nacionalni park Sutjeska od 4 miliona eura, aerodrom na Sokocu, sve ono što je bilo vezano za istočni dio pretvorilo se samo u obećanja, a kad se dođe u istočni dio, onda se širi nacionalizam, jezik mržnje i laž, samo da bi se skrenula pažnja sa onoga što nije urađeno na povećanju ekonomskog standarda i boljeg života građana na ovim prostorima. Krsmanović je posebno ljut što ga je Dodik optužio za podaništvo, tvrdeći da su ovdje očigledno zamijenjene teze i uloge. Svak zna i u Republici Srpskoj i u Bosni i Hercegovini da je Milorad Dodik došao na poziciju gdje se sada nalazi i na ovoj poziciji opstaje samo zahvaljujući međunarodnoj zajednici. I neprimjereno je da neko optužuje nekog za podaništvo koje je na tenkovima SFOR-a osvajao repetitore televizijske i radio stanice, koje je ukidao platni promet sa Srbijom, koje je predsjednika Srbije pozivao javno da se ubije i ko sada rasprodaje gornji tok rijeke Drine strancima, a koja predstavlja kičmu srpskog naroda sa lijeve i desne strane Drine. Krsmanović je pozvao predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika i predsjednika vlade Republike Srpske Aleksandra Džombića da, kako je naveo, zvanično posjete Foču i da zajedno obiđu izgrađene, ali i neizgrađene, a obećane objekte u gradu na obalama Drine i Čehotine i pokušaju prevazići postojeće probleme.